Poštovana braćo, cijenjeni džemate, 25. novembar se u našoj državi, nažalost ne u cijeloj, obilježava kao dan državnosti. Pravilnije bi bilo kazati dan obnovljenih državnosti, jer Bosna i Hercegovina postoji nakako više od tog 25. novembra 1943. godine, kada je na prvom zasjedanju Zanobiha u Mrkonjić gradu usvojena rezolucija Zanobiha u kojoj je izražena odlučnost naroda Bosne i Hercegovine da njihova zemlja bude ravnopravna republika unutar tadašnje Jugoslavenske federacije. Imati državu počela na braću kada gledamo sa islamskog stanovišta je velika blagodat. Država za čovjeka, možemo kazati, predstavlja drugi dom. Država je osim blagodati i emanet, odnosno veliki emanet koje treba čuvati i od koje treba braniti od unutrašnjih i vanjskih neprijatelja. Iskazivanje ljubavi i patriotizma prema državi, prema domovini, prema svom rodnom kraju, ne potrujeći se sa islamskim učenjem. Vjera islam dozvoljava čovjeku da vodi mjesto gdje je odrastao, gdje je osnovao porodicu, gdje je na kraju krajeva grobao djetinjstvo i gdje ga vežu najljepše uspomene. Prije svega da se razumijemo u daljnji toku hudbe, na početku želim posebno naglasiti da vjera islam je univerzalna vjera. To je nacionalna vjera. To nije vjera jedne nacije. Ovako da samo vjeru islam nije to pisao samo Arabima, niti samo Perzijancima, niti samo Evropljanima, niti samo Bošnjacima, vjera islam je vjera svih ljudi. Jer Allah Želešanu je poslao poslanika, ona je poslanake ili rahmeta ili alemin, mi smo te Muhammede poslali kao milost svome svim svjetovima. Uzvišeni Allah Želešanu je u Kur'anu Kerimu kazao, jer je u nasu, o ljudi, Allah se obraća svim ljudima, ne samo vjernicima, nego svim ljudima se Allah obraća, ja i pred nasu. Inna halakana u min zekerin o unsa. Mi smo vas stvorili sve od jednog čovjeka i jednog ženi. Ođe'alnakum šu'uban wa qabaila li ta'arifu. A zatim smo vas podijelili na narode i na plemena da biste se upoznali. Inna ikramakum inda Allahi atqakum. Najbolji kod Allaha je onaj koji ga gleda, je onaj koji se Allaha najviše boji. U islamu pošlo na braću, prema citiranom ajetu, nema prednosti jedna nacija na drugu naciju. Nema prednosti bijelac na crncem, niti ima prednost Arab na nearab. Prednost u islamu se stječe na osnovu dijela koja radiš. Nema prednosti bogataš na siromahu, niti jedno prezime na drugi prezime. Prednost u islamu se stječe čovjekovim ponašanjem, odnosno bogobojaznošću. Muhammed a.s., naš voljeni poslanik, on je volio svoje rodno mjesto, a njegovo rodno mjesto je bila šta? Meka. U njoj ga je rodila njegova majka Amina. Poslanik a.s. je odrastao u Meki, prvo svoje djetinjstvo u Meki i selima bližnji Meki. Osnovao je svoju porodicu, oženio je se u Meki. Živio je u Mekki i vodio je Mekku. Kada mu je Allah Dželešanu poslao Kur'an i Kerim kao objavu i njega izabrao kao Resula, kao poslanika, počeo je da poziva svoj narod u svome rodnom kraju da i oni prihvate vjeru islam. Malo bi je skupino njegov grad da je prihvatila islam, a više je njih bilo koji nisu vojeli taj fuzi. A znali su da je Muhammed Ali Islana bio vedemin, onaj pravedni poštaj. Iako su to znali, odlučili su da ga istjeraju iz rodnog mjesta. Da istjeraju čovjeka koji je tu i rođen i kojeg znaju, i kojeg znaju da je njegova porodica iskrena i plemenita, i znaju da je Muhammed Ali Islam iskren i plemenit, ali nisu im dali njihove duše jer nisu voljeli vjeru islam. I kada su Muhammed Ali Islam istjerali iz Mekke, odnosno kada je poslanik Ali Islam učinio hidžru, preseljenje iz Mekke u Medinu, kada je izlazio iz svoga rodnog kraja, kada je izlazio iz svoje Mekke, stao je jedan dežuljak i okrenuo je se prema Mekke. A vi znate, pogotovo oni koji su išli
na hač, znaju da je Meka okružena prtima. Stao je Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem na to jedno brdo, okrenuo se prema svome rodnom kraju i kaže: Ma atijabeki, kako li si samo lijepa o Meku? O ahabeki ilejne, i nema mi draže zemlje od tebe. وَلَوْلَا أَنَّ قَوْمِي أَخْرَجُونِي مَا سَكَنْتُ غَيْرَكِ I da me moj narod ne istjeruje iz tebe, ja ne bi nikad izašao, ne bi nigdje drugo živio osim u tebe. Ali što je Allah odredio, to je najpreće. Allah poslani kada i sada me se iselio iz Mekije u Medinu, u Jezri. I kada je došao u novi grad, u novo mjesto, u novu sredinu, učio je jednu poznatu dobu. A ona je glasila: Allahumme habbi ilejna Medinete, kema habebte ilejna Mekete evšete. Allah naš, omili nam, daj nam da zavolimo Medinu, kao što si nam dao da zavolimo Meku, pa daj nam čak i više. Ljubav prema rodnom kraju je prirodna, urođena stvar čovjeka. Čovjek vodi u ovdje gdje je odrastao. Ali poštovana braćo, tu ljubav treba pravilno shvatiti. Voljeti rodni kraj, na kraju krajeva voljeti svoju domovinu, znači graditi je i čuvati je od svakog neprijatelja. Voljeti svoju domovinu znači voljeti pravdu i poštenje u njoj, a mrziti nepravdu i nasilje. Voljeti svoju domovinu znači truditi se da svaki čovjek dobije pravo koje zaslužuje, da nikome ne dajemo zato što nekoga volimo pa mu damo veće ovlastice ili veća prava. Voljeti svoju domovinu, poštovana braćo, znači da ne zakidamo u toj domovini ničije pravo. Voljeti domovinu znači biti svjestan da ekstremni nacionalizam, odnosno davanje prednosti naciji nad vjerom u islamu, nema mjesta. Poštovana braćo, mi smo prvenstveno muslimani, mi smo prvenstveno Allahovi robovi, po vjeri, po dini islamu, a zatim po kulturi, po tradiciji, po jeziku i po porijeklu mi smo Bošnjaci. Čuvajmo sve ove odlike, nemojmo odvajati vjeru od našeg porijekla. Uzvišeni Allah dželešanu, nas vjernike muslimane, opisuje u Kur'anu Kerimu sljedećim riječima: وَالْمُؤْمِنُونَ وَالْمُؤْمِنَاتِ A vjernici i vjernice, بَعْضُهُمْ أَوْلِيَاءُ بَعْضٍ Oni su jedni drugima prijatelji. I u drugom prijevodu, oni su jedni drugima zaštitnici. Jer مُؤْمِنُونَ بِالْمَعْرُوفِ Vjernici, Allah nas opisuje, poslušajte dobro, vjernici jedni drugima preporučuju dobro. وَيَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنكَرِ I jedni drugi je odvraćaju od zla. Koji uklimu na salate i obavljaju namaz, koji utune zekate i daju zekat i pokoravaju se Allahu i njegovom poslaniku. Pogledajte, poštovana braćo, kako nas je Allah dželešanu opisao. A njegov poslanik, Muhammed a.s. je rekao: El muslimu ehul muslim. Musliman je musliman, brat. La jazlimu, musliman ne smije drugom muslimanu nanijeti nepravdu. Iako ga ne voli, ne smiješ onome koga ne voliš nanijeti nepravdu. A pogledajte nas muslimani, koliko smo daleko od ovoga. I dalje kaže Allahov poslanik: La yuslimu. Musliman muslimana neće izdati. Men kane fi hađati ahihi, ko bude pomogao svoga brata muslimana, Allah će njemu pomoći kada njemu pomoć bude bila potrebna. O men setere muslimen, ko bude sakrio neku mahanu od svoga brata muslimana, ne bude ga sramotio pred ljudima, Allah će njegovu sramotu sakriti na sudnji dan. Ovaj ajet i ovaj hadis bi nam trebali da budu uvijek podsjetnik da mi vjernici jedni drugima moramo biti prijatelji, da jedni drugi moramo pozivati na dobro, a odvraćati od zla, i da jedni drugi moramo pomagati, a nikako jedni drugi odmagati. Pomoći brata muslimana je veliko djelo. Zato musliman, Bošnjak koji živi ovdje u Bosni i Hercegovini, treba da se trudi da ako može da pomogne, a nikako da odmogne svome bratu, svome komšiji, bez obzira ko tu bio. Danas kada već pričamo o Bosni i Hercegovini, neminovno je da se sjetimo i predvčerašnjih događaja koji se desio u sudu u Den Haagu. Haški tribunal je izrekao kaznu doživotnog zatvora, doduše prvostepenu, bivšem generalu Vojske Republike Srpske za genocid i teške ratne zločine učinjene na nesrpskim stanovništvom u Bosni i Hercegovini. Dobro vi to znate mnogo bolje od mene. 90 godina prošlog stoljeća, ovi bolesni umori,
univerzni i mjesa, mislili su da će istrijebiti sve što nije srpsko i da će rušiti sve što ne liči Srbima. Pa su na tom putu uzeli 200.000 života, raselili više od 2 miliona ljudi, a desetine hiljada žena silovali, pogledavali i mučili. Ovaj narod, odnosno vi, koji ste ostali u tim teškim trenucima, je stao odbranu svoje vjere. Jer to je bio prije svega atak na vjeru. To je bila, kao što reče taj general, Osvija Trkucima. Stao je u odbranu svoje časti, svoje kuće, svoje porodice i svoje države. Iako malo broja poražen, ostao nije. Taj narod je se izborio za slobodu svoje vjere, slobodu svoje države i svoju sopstvenu slobodu. Mi dobro znamo da je ovih dana cijeli svijet gledao i pratio šta će se desiti sa tom presudom. Nažalost, cijeli svijet je gledao i kada je isti taj general pao i ubijao i ništa nije preduzeo. Mi također, poštovana braćo, dobro znamo da ova presuda neće vratiti ubijeno na urođeno dijete u Srebrenici. Ako ste ikada bili u Srebrenici, možda ste mogli primijetiti na jednom od nišana da stoji ime Fatima Mujić. A godište rođenja je bilo 1995. a godina smrti 95. Radi se o djevojčici koja je tek na svijet došla i nju je četnik tek rođenu svoju čizmu zgazio. Ova presuda neće vratiti njen život. Neće će vratiti jedan jedini život koji je pao za obranu ove države. Jer u naučke pravde imaće o nema. Ova presuda je barem samo jedan pokaz da se u našoj državi desio genocid, iako oni koji su ga uradili danas uvješto negiraju. Umjesto da se stide tog svog zlodjela, da se pokaju za ono što su učinili, oni se time i dan danas ponose. Da imaju priliku, sigurno bi to ponovili samo još veće i teže broje. Zbog toga nas ne treba ni čuditi, ako ste gledali na televiziji, kako i nove generacije koje dolaze iza ovih četničkih umova, razmišljaju isto kao i ovih prethodnici. Ne treba nas čuditi što danas, umjesto da se odreknu zlodjela i genocida njihovih prethodnika, nažalost, širom Srbije i manjeg našeg identiteta i dalje govore da je Ratko Mladić heroj, a ne zločinac. Ne treba nas ni čuditi da naša država, iz budžeta naše države se plaćaju političari koji i dalje javno na TV ekranima koje usput mi plaćamo, kazuju da je Ratko Mladić heroj, a ne zločinac. Sve nam ovo poštovana braća odgovara da se mi muslimani moramo jedni drugima okrenuti. Mnogo smo podijeljeni, veoma smo mal narod, a veoma mnogo smo podijeljeni. Okrenuti smo ne jedni prema drugima, nego smo okrenuti jedni prema drugih. Allah dželešanuhu nam poručuje: Ja ejuhellezine amenu, o vi koji vjerujete, la tattahidu bitanatan min dunikum, nemojte druge za vaše zaštitnike uzimati, nego uzimajte jedni drugi sebi za zaštitnike. Svi ostali vam dobra žele, jedva čekaju da vi propadnete, mržnja izbija iz njihovih usta, a ono što kriju njihova prsa je još gore, Allah vam pokori, a vi uzmite poruku ako pameti imate. Presuda koja je donešena, to je samo dunjalučka presuda. Mi se uzdamo u Allahovu pravdu, a Allahova pravda je jedino ispravna pravda. Allah dželešanuhu kaže: وَلَا تَحْسَبَنَّ اللَّهَ قَاتِلًا عَمَّا يَعْمَلُ الظَّالِمُونَ. Nemoj misliti da Allah zaboravlja za ono što su zulumčari uradili. إِنَّمَا يُؤَخِّرُهُمْ لِيَوْمٍ تَشْخَصُ فِيهِ الْأَبْصَارُ. Allah dželešanuhu im pušta do dana kada će njihove oči ostati otvorene, a oni će žureći uzdignuti glava, netrebice gledati, a srca će im prazna biti. Allah dželešanuhu će račune sravnati na sudnjem danu, na danu kada će se potpuna pravda dijeliti. Tada će svako od nas dobiti ono što je zaslužio i ono što je zaradio. Okrenimo se mi koji živimo ovdje u našoj zemlji jedni prema drugima. Nastojimo da budemo jedni drugima braća.
Nastojimo da jedni druge pozivamo na dobro, a da jedni druge odvraćamo od zla. Nemojmo nanositi nikome nepravdu, bez obzira iz kojeg naroda taj neko bio. Nepravda je poštovana braćo, poučenju islama zabranjena. Nastojimo da svaki dan što uspješniji budemo. Nastojimo da svoju djecu što bolje odgajamo. Da ih što više školujemo na pametniji, obrazovaniji i školovaniji budu. Budimo ponosni jer mi smo vrijedan narod. Mi smo narod koji ne želi istrebljenje drugog i drugačije. Budimo ponosni i zahvalni Allahu što živimo u zemlji u kojoj sa naših monara 5 puta dnevno ezan čujemo. Koliko je našeg naroda u dijaspori koji bi volio da može nekoliko puta ezan čuti. U našoj zemlji imamo priliku da ezan čujemo, da svoju vjeru ispoljivamo. Zbog toga čuvajmo svoju vjeru i dolazimo u džamiju. Ne stidimo se svoje vjere, ne stidimo se svojih nadeta, svoje kulture i svoje domovine. Jedan arapski pjesnik lijepo je kazao u jednom stilu Bilati o inhanet alenja azizatum. Kaže, moja država, moja zemlja, iako mi nekada i nepravdu učini, ona je meni draga. Iako sam u njoj i gladan i ponekad bus. Rahmetli Alija Izetbegović je kazao, naša zemlja i naš narod su bili osuđeni na uništenje. Sam naš opstanak je naša pobjeda. Država Bosna i Hercegovina, poštovana braćo, je opstala u ratu. Ne dozvolimo mi da u miru gubimo bitku jednu za drugom. U miru za državu borimo se školovanjem, obrazovanjem, pravdu i poštenjem. A u svemu tome oslonimo se na Allaha. Bez vjere u Allaha, bez pravde i poštenja, nijedna država ne može opstati. Uzvišeni Allah, učini nas od onih koji vjeruju u tebe, koji slijede Tvoga Rasula i koji čuvaju sebe i svoj zavičaj.